Dragi đaci prvaci, ovo je čas matematike, pripremite svoje sveske i pribor. Drugari, danas ćemo učiti sabiranje brojeva do 20, ali pre toga hajde da uradimo jedan zadatak svi zajedno. Popuni nizove. Jednocifreni brojevi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Dvocifreni brojevi 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Posmatrajmo sliku. 1 plus 5 jednako je 6. 11 plus 5 jednako je 16. Upiši broj. Ovo je zadatak za samostalni rad. Vi u vašim sveskama upišite broj. Rešenje bi glasilo ovako. 11 plus 6 jednako je 17. 12 plus 7 jednako je 19. 13 plus 3 jednako je 16. I 19 plus 1 jednako je 20. Poređajte brojeve od najmanjeg do najvećeg. Mi imamo brojeve 13, 8, 11, 15 i 14. Vi treba da poređate ove brojeve od najmanjeg do najvećeg. Kako bi to izgledalo? Rešenje. 8, 11, 13, 14 i 15. Na parkingu je bilo 11 automobila. Stigla su još 3. Koliko ih sada ima? Račun 11 plus 3 jednako je 14. Odgovor bi glasio: sada ima 14 automobila. Domaći zadatak. U vašim knjigama na strani 72 uradite drugi, treći i četvrti zadatak. Sretno! Hvala na pažnji i vidimo se na narednom času.